Drugi problem je to što fakulteti mogu donijeti odluke o uvođenju nekih oblika školarine ili participacije, čak i za one koji su upisani po kvoti za trošak MZŠ-a, kao što je slučaj sa famoznom odlukom fakultetskog vijeća od siječnja. Pa će onda diplomski, čak i oni koji su upisali na račun MZŠ-a, i oni bi isto morali platiti neke 2-3 tisuće, usput 4. To je drugi problem. Treći problem, znači fakulteti mogu napuhavati kvote kako ih je volja. Treći problem je to što neki studenti skromnijeg imovinskog statusa, čak i ako upadnu u kvotu na račun MZŠ-a, neće pokriti ili neće moći pokriti troškove smještaja, prehrane, ostvariti pravo na subvencije i sl. Prema tome njima je dostupnost visokog obrazovanja ograničena i to ćemo nazvati nepravednim. Sasvim ispravno. Ok. Ako sam dijagnosticirao barem neke od problema sa postojećim sustavom, dopustite mi da kažem da se meni čini kako studentski zahtjev za besplatnim školstvom ne rješava niti jedan od njih. Ok, šta je zahtjev za besplatnim školstvom? Ovisi kako ga se interpretira. Jedno preciziranje tog zahtjeva glasi: ukidanje svih oblika uvedenog naplaćivanja visokog obrazovanja na svim razinama, preddiplomskoj, diplomskoj i poslijediplomskoj. Citat iz prve izjave za medije. Drugo preciziranje: potpuno javno financiranje visokoškolskog obrazovanja na svim razinama. Iz drugog minimalnog uvjeta za prekid blokade. Još uvijek se ova dva precizera mogu tumačiti na dva različita načina. Meni najrazložnija interpretacija, poduprta formulacijom prvog minimalnog zahtjeva za prekid blokade, a to je uredba kojom se nadležni obvezuju platiti sve školarine, poduprta razgovorom sa nekim od studenata iz nezavisne inicijative i poduprti ovim znakom iza mene, je sljedeća interpretacija. Radi se o zahtjevu da se iz državnog proračuna pokriju prvo sve školarine onih koji su upisani u kvotama za vlastite potrebe i drugo, sve eventualno uvedene participacije, čak i oni koji studiraju na trošak MZŠ-a. Ako je to točna interpretacija, onda mi se čini da studentski zahtjev ne rješava niti jedan od navedenih problema, jer kvote ostaju napuhane, tako da svi studenti nastavljaju biti oštećeni za kvalitetu nastave. Što se tiče drugog problema, fakulteti se i dalje mogu pozivati na autonomiju sveučilišta i uvoditi participacije kako ih volja, samo što sada studenti neće osjetiti te participacije, nego će se te participacije vući iz proračuna. A fakulteti, znajući da će koju god participaciju nametnu, to biti izvučeno iz proračuna i plaćeno, neće li fakulteti biti u iskušenju da onda još malo tih participacija nametnu, kad znaju da će biti plaćeno? Treći problem, čak i ako država pokrije sve školarine i participacije, dostupnost visokom obrazovanju ostaje pitanje imovinskog statusa. Bilo bi potrebno izdvojiti, bar još 10 milijuna da se kratkoročno riješi taj problem sa podizanjem studentskog standarda. Dakle, ako je zahtjev studenta dobro interpretiran, on traži izdvajanje 350 do 400 milijuna kuna iz proračuna, koji se naravno neće uzeti socijali, neće uzeti školstvu, neće uzeti zdravstvu, neće uzeti ovome, neće uzeti onom, neko se mora uzeti. Vojska je naravno prva na redu, ali ona je prva na redu već bila i do sada. A uz to što će se kolačka raspodijeliti, zapravo meni se čini da se niti jedan od ova tri problema neće riješiti. Ali uzmimo sada da zahtjev nije dobro interpretiran i da zapravo se radi o sljedećem zahtjevu, maksimalističkom zahtjevu. Da se iz državnog proračuna financiraju svi troškovi visokog obrazovanja za sve studente, uključujući smještaj i hranu. Ok.
To bi zahtijevalo malo više od 350-400 milijuna kuna, ali kao što znamo, neki milijardu kuna, ali to je stvar političkog pitanja, jel? To je politička odluka, pa ćemo preusmjeriti, već ćemo nekako podijeliti kolač. U redu. Ajmo reći da se taj kolač može preraspodijeliti tako da ne oštetimo iste principe socijalne osjetljivosti nigdje drugdje. Ja mislim da bi onda to riješilo onaj treći problem sa dostupnosti obrazovanja onima koji su niskog imovinskog statusa, ali neće riješiti niti problem broj 2, niti problem broj 1. Ako stavimo problem broj 2 o tome da se pod krinkom autonomije sveučilišta, odnosno fakulteti, mogu voditi kvote kako žele, imamo problem broj 1. Problem broj 1 je problem s kvotama. Ok, znači imamo varijantu sve obrazovanje besplatno u redu, po kojim kvotama? Da li uključujući sadašnje, hoćemo li zadržati sadašnje kvote za studiranje za vlastite potrebe? Moguće su dva odgovora, ili da ili ne. Ako da, ako ćemo zadržavati sadašnje kvote, onda ćemo oštetiti opet sve studente za kvalitetu nastave jer su kvote prenapuhane iz ovih tržišnih razloga. Ako ne, ako ćemo smanjiti kvote, onda ćemo imati već samim time manji broj studenta. I pitanje je kako ćemo ih smanjivati, po kojim parametrima. Jedan mogući parametar je da se na temelju nekakve strategije kratkoročnog, srednjoročnog, dugoročnog razvoja zemlje odrede koje su gospodarske, kulturne, društvene potrebe i da se onda u skladu s tim propisuju kvote. Drugi model je da se odredi s obzirom na sadašnje kapacitete. Da se odrede kvote prema tome kako se kvalitetna nastava po bolonjskim principima može realizirati, pa onda ćemo to učiniti kvotama. U oba slučaja imamo problem da se u prvom slučaju imamo zadovoljavanje društvenih potreba, u tom smislu imamo odgovorno trošenje poreznog novca, ali s druge strane, što ukoliko su te državne potrebe manje nego kapaciteti? Društvene potrebe kažu treba nam 50 sociologa godišnje, a imamo kapacitete za 100. Šta ćemo sad? Šta ćemo s ovih 50? Hoćemo dati nekom da to plati ako to želi? Prema ovom zahtjevu, kako je on formuliran, ja razumijem da nećemo dati. Odredili smo kvote su takve, one su odgovorne. Ako hoćete studirati, odite pre granice. S druge strane, ako to ide samo po kapacitetima, što ćemo učiniti ako imamo kapacitete za 4000 ekonomista godišnje, koji će onda odlaziti sa diplomom na burzu i onda će ih 1500 kuna mjesečno opet iz istog tog budžeta vaditi zbog svoje nezaposlenosti. Pitanje određenog senzibiliteta isto tako za društvenu odgovornost. Dakle, samo ukratko, studentski zahtjev, ovisno o interpretaciji, ja smatram, ne rješava ili nijedan ili samo jedan od tri navedena problema i zato smatram da bi ga trebalo nadopuniti sa jednim drugim nizom zahtjeva, pri čemu je ključno odrediti se prema pitanju upisnih kvota, sukladno nekoj odabranoj strategiji zemlje i sukladno valjda uvjetima izvođenja kvalitetne nastave prema bolonjskom procesu. Dakle, ja bih htio reći da mi se čini da studentski zahtjev, ovakav kakav je, ako dolazi u izolaciji od ostalih zahtjeva, neće polučiti rezultate želje. Hvala lijepo.